Kroz reprogram dugova za struju svima smo dali šansu da u ratama izmiruju dugovanja prema onima koji ne budu to poštovali, upotrebit ćemo sve mehanizme, uključujući i blokade računa i puštanje menica da naplatimo potraživanja, najavio je vršilac dužnosti generalnog direktora Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović. On je kazao da rukovodstvo EPS-a očekuje podršku za sprovođenje polaznih osnova za reorganizaciju koja je vlada usvojila 16. novembra prošle godine, gde se jasno kaže da mora da se promeni način upravljanja. Na taj način bi ja preuzeo odgovornost nad radom celog EPS-a i svih preduzeća koja posluju u okviru sistema, kazao je Obradović, dodajući da bi pažnja javnosti pre svega trebalo da budu usmerena na reorganizaciju EPS-a, koja će pomoći da on postane profitabilna i uspešna firma i bude motor srpske privrede. Prema njegovim rečima, reorganizacija će značiti smanjenje preglomazne administracije, a povećanje broja montera, rudara i inženjera. Apsurdno je što sada moramo da angažujemo neke firme da nam obavljaju osnovne delatnosti u rudniku, termoelektranama, dok na drugoj strani imamo 14 finansijskih direktora, 14 IT direktora, 14 direktora ljudskih resursa i ogromne sektore koji sve to prate, naveo je Obradović. Odgovarajući na pitanje da li može da se smanji i broj koverata u kojima građani dobijaju račune, Obradović je objasnio da redovne platiše dobijaju samo jednu sa računom za prethodni mesec, dok više koverata stiže onima koji duguju distribucijama i EPS snabdevanju, jer je normalno da ih oni pritiskaju da plate račune za struju.